Na sjevernoj saobraćajnici u Tuzli na raskrsnici na Slatini u toku je izgradnja kružnog toka koji će značajno unaprijediti saobraćajnu sigurnost i ubrzati protok vozila. Projekat vrijedan gotovo 1,5 milijuna konvertibilnih maraka obuhvata i izmještanje komunalne infrastrukture, uključujući vodovodnu mrežu, sistem daljinskog grijanja, PTT komunikacije i druge instalacije, pojašnjava Zijad Lukavić, gradonačelnik Tuzle. Još jedan od velikih kapitalnih projekata komunalne infrastrukture na području grada Tuzli jeste kružni tok Soda-So na Slatini, gdje smo evo danas došli da obiđemo radove, da vidimo kako sve protiče na ovoj lokaciji i veoma mi je drago što ćemo u gradu Tuzli na našoj sjevernoj saobraćajnici imati još jedan veliki kvalitetni kružni tok koji će sigurno ubrzati protok saobraćaja, ali i unaprijediti kvalitet saobraćajne sigurnosti i protoka saobraćaja u našem gradu. Za ovaj projekat grad Tuzla je u budžetu planirao sredstva u iznosu od skoro 1,5 milijuna konvertibilnih maraka, gdje ćemo u okviru tih radova raditi sanaciju, izmještanje komunalne infrastrukture, vodovodne mreže, mreže centralnog daljinskog grijanja, PTT komunikacija i kompletne druge infrastrukture koja se trenutno nalazi u centru raskrsnice, tako da omogućimo kvalitetno izvođenje radova, ali isto tako da u slučaju nekih kvarova u budućem periodu ne moramo da kopamo u sredini raskrsnice, nego da to bude negdje sa strani kako bi olakšali također protok saobraćaja. Rok za završetak radova je 120 dana, ali težnja gradske uprave Tuzla jeste da se radovi završe i prije predviđenog roka, kazao je gradonačelnik, te podsjetio i na ekološke prednosti izgradnje kružnih tokova. Struka kaže da sa izgradnjom kružnih tokova se ubrzava protok saobraćaja, što je jedan benefit, a drugi benefit koji je također veoma bitan jeste da se ubrzavanjem protoka saobraćaja kroz jedinicu lokalne samouprave smanjuje emisija CO2 i emisija drugih plinova od automobila, dakle i drugih prevoznih sredstava koja se koriste, tako da je to još jedan benefit s ciljem čišćenja našeg zraka i što manje emisije plinova u atmosferu. I u naselju Irac završeni su važni infrastrukturni radovi. Prvobitni projekat na Ircu obuhvatao je samo sanaciju kolovoza i parking mjesta, ali je tokom izvođenja radova proširen obim kako bi se unaprijedila sigurnost pješaka i povećali kapaciteti za parkiranje. Nalazimo se na Ircu ispred Superbloka gdje smo u proteklom periodu odradili ogroman posao. Prvobitni projekat je bio da radimo samo sanaciju kolovoza i parking mjesta, međutim kada smo došli izmijenili smo taj projekat i rekli smo dajte da uradimo kompletnu ovu cjelinu kako bismo unaprijedili bezbjednost pješaka prvenstveno kroz izgradnju novih pješačkih staza i proširenja broja parking mjesta, tako da smo napravili nešto prelijepo, a to nešto prelijepo jeste ono što su nam građanke i građani rekli nakon završenog projekta, da su oni prezadovoljni s ovime što smo uradili. Uradili smo također i odvodnju površinskih voda na jedan adekvatniji način, ugradili smo novu rasvjetu i sada smo dobili jednu prelijepu cjelinu ispred Superbloka gdje se može parkirati veći broj auta, gdje smo evo odvojili prostore i za mjesta za invalide. Za mještane ovog dijela grada ovaj projekat puno znači, s obzirom da sada imaju uređen kolovoz i parking prostor, uključujući i prijeko potrebna mjesta za osobe sa invaliditetom, kazao je Kemal Kurtić, mještanin Irca. Onaj gradonačelnik i ovi izvršili pravu stvar rekonstrukcije ovog dijela ulice koji je sada u perfektnom stanju. Dobili smo sve i mjesta za invalide i ostale stvari, tako da hvala na uloženom trudu i svemu tome. Ukupna vrijednost radova na Ircu iznosila je oko 270.000 maraka, a sredstva su obezbjeđena iz budžeta grada Tuzle.